Udruženje žena Radost Bačinci će u nedjelju 17.9. održati manifestaciju pod nazivom Kiflijada. Program manifestacije predviđa početak u 16 časova i sadrži nastup muzičkog kreativnog centra Vivak iz Sremske Mitrovice, nastup akrobatskog razvlačenja testa, dečju radionicu izrade medenjaka, muzičku pratnju lokalnog gitarskog benda i proglašenje pobednika u izradi domaćih kiflica gostujućih udruženja iz Šidske i Mitrovačke opštine. Naša manifestacija ove godine ima humanitarni karakter, sva prikupljena sredstva proslijedit ćemo za terapije našeg sugrađanina Mihajla i ovim putem pozivam sve ljude da dođu, uživaju onome što im je udruženje žena pripremilo i učine jedan human gest. Ukoliko nisu u mogućnosti da dođu, mogu da pošalju 165 na 2407 i time pomognu malom dečaku Mihajlu. Biće 10 udruženja žena iz Mitrovačke i Šidske opštine, doneće svoje kifle i bit će tročlani žiri koji će da ocjenjuje žene u izradi svojih kifla i bit će naravno skromne nagrade. S obzirom da je manifestacija humanitarnog karaktera, uz dobrovoljni prilog mogu da degustiraju kifle koje će biti izložene na štandovima.